Dobroveče, pratite emisiju Puls grada televizije Istočno Sarajevo. Na početku pregled najvažnijih vijesti. Kristijan Šmit danas je nametnuo tehničke izmjene izbornog zakona BiH koje se tiču integriteta izbornog procesa. Zadovoljstvo mi je da izbore mogu vratiti svima, tako da danas donosim paket transparentnosti koji garantuje slobodnu i fair kampanju, rekao je Šmit u obraćanju. Podsjećamo zbog najave da će Šmit nametnuti izmjene izbornog zakona, održana su tri protesta nezadovoljnih građana ispred OHR-a. Srpski član predsjedništva BiH Milorad Dodik istakao je da Kristijan Šmit, koji se, kako je rekao, lažno predstavlja kao visoki predstavnik i u funkcije muslimanskih interesa, nema pravo ni da uđe u zgradu OHR-a, kamoli da interveniše u zakonodavstvu BiH. Kristijan Šmit je obični kalkulant, spekulant i manipulator. BiH plaća izvorne stabilnosti koji se lažno predstavlja kao visoki predstavnik, a u funkcije muslimanskih interesa, piše na Dodikovom Twitter profilu. Poruka predsjednika SDA Bakira Izetbegovića sa stranačkog skupa u Hadžićima, gdje je rekao da su muslimani se prebrojali, izazvala je brojna reagovanja u Republici Srpskoj, ali i BiH. Lider SNSD-a Milorad Dodik poručio je da Izetbegoviću da Srbe niko neće prebrojavati, pa ni muslimani, ali da treba da znaju da nas je dovoljno. On je istakao da je ono što slušamo posljednjih dana od muslimana iz Sarajeva udar na mir i stabilnost, jednako kao i Šmitov nelegalni i antidejtonski dolazak i ponašanje u BiH. Otvorene prijetnje Bakira Izetbegovića o dronovima i prebrojavanju u slučaju najgoreg scenarija predstavljaju najbrutalniju provokaciju i napad na mir i stabilnost BiH, koju se predsjednik SDA toliko zaklinje, izjavio je predsjednik vlade Republike Srpske Radovan Višković. Izjava lidera SDA Bakira Izetbegovića o prebrojavanju apsolutno je neadekvatna i nepotrebna, poruka svim građanima BiH, izjavio je ministar unutrašnjih poslova Republike Srpske Dragan Lukač. U nastavku emisije o aktuelnostima iz Istočnog Sarajeva. Skupština grada Istočno Sarajevo jednoglasno usvojila nacrt rebalansa gradskog budžeta za ovu godinu. Održan komemorativni skup za doktoricu Branku Pekić-Semijez. Na Palama počela rekonstrukcija i modernizacija ulice Srpskih ratnika. U Sokocu obilježen 27. juli, dan ustanka naroda u BiH protiv fašizma i dan ustanka na Romaniji. Predstavnici filijale Fonda zdravstvenog osiguranja iz Istočnog Sarajeva na Trgu Srbija u Istočnom Novom Sarajevu građanima dijelili letke sa pravima iz zdravstvenog osiguranja. Skupština grada Istočno Sarajevo danas je jednoglasno usvojila nacrt rebalansa gradskog budžeta za ovu godinu, a jednoglasno je i podržana informacija o stanju na Univerzitetu u Istočnom Sarajevu. Jednoglasno je donesena i odluka da povodom krsne slave grada Svetog sveštenomučenika Petra Dabrobosanskog posthumno budu dodijeljena dva najveća priznanja, Povelja grada Vinku Radovanoviću, nekadašnjem gradonačelniku Istočnog Sarajeva, i Željku Markoviću, nekadašnjem načelniku Centra javne bezbjednosti Istočno Sarajevo. Nacrt rebalansa budžeta grada za ovu godinu u iznosu od 15 miliona i 35.000 maraka u Skupštini grada Istočno Sarajevo dobio je jednoglasnu podršku odbornika, istakao je gradonačelnik Ljubiša Ćosić, navodeći da su odbornici opozicije na ovaj dokument imali određene primjedbe. Koje sam ja obrazložio, trudio se da dam odgovor. Zajednički smo se dogovorili da ćemo napraviti jedan sastanak svih šefova klubova partija prije konačnog prijedloga, kako bi pokušali neke stvari uklopiti i pokušali doći do budžeta koji će odgovarati svima, jer generalno ako dođemo do budžeta koji odgovara svima, to znači da smo došli do budžeta koji odgovara i svim predstavnicima građana, jer ovdje i pozicija i opozicija predstavljaju građane koji vjeruju određenim političkim partijama. I upravo zbog toga za mene kao gradonačelnika oprezan izazov je da što smo dobili jednoglasnu podršku rebalansu budžeta, ali isto tako zaista da sjednemo sa predstavnicima i pozicije i opozicije, znači i pokušamo uskladiti i popraviti neke stvari. Budžet je na 15 miliona 35 hiljada, maksimalan je, zaista nije mogao veći. Dobili smo i saglasnost Ministarstva financija uz određene korekcije. Ovdje ide velika zahvalnost Vlade Republike Srpske što su nam ove godine pomogli u iznosu 1,5 miliona da saniramo gubitke usled prikupljanja komunalnih taksi, ali iduće godine se definitivno okrećemo jednom drugačijem modelu i idemo u ponovno prikupljanje jedne vrste naknade od strane naših privrednih subjekata. Ja moram to reći ovako, koji posluju na teritoriji ovog grada, čije su centrale, možda negdje drugo, jer
jednostavno ovo je propulzivan grad, grad koji raste, koji se razvija, koji ima povećan broj privrednih subjekata, gdje preduzeća imaju interes za poslove, gdje preduzeća ostvaruju prihod i profit i prema tome imaju određene obaveze i prema gradskoj upravi, koje gradska uprava opet usmjerava tamo gdje treba i gdje je zakonom i statutom grada propisano. Uspjeli smo gotovo nemoguće da u svaku od opština usmjerimo po neki mali infrastrukturni projekat, da budemo prisutni, a da istovremeno ti projekti nas povezuju i da na jednak način posvetimo pažnju i kulturi, i sportu, i nevladnom sektoru i svim našim korisnicima u opštinama grada. Zašto? Zato što je cilj gradske uprave da sa tim svojim skromnim budžetom od 15 miliona, ja kažem namjerno skromnim jer da je sreće ovaj grad bi, zahvaljujući onome što jeste, a jeste grad heroj, grad Feniks, imao budžet od 25-30 miliona, imao bi povlašten i poseban položaj u odnosu na sve ostale. Čast ostalim, ali istočno Sarajevo je, odnosno srpsko Sarajevo je drugačije stvoreno i drugačije je koncipirano da bi Republika Srpska bila koncipirana danas ovako. Mislim da ćemo uspjeti da prikupimo sredstva u budžetu za ovakav budžet i u nacrtu i u prijedlogu do kraja godine, kako bi rekli da smo i prihodovnu i rashodovnu stranu izjednačili, odnosno kako bi prikupili sredstva i utrošili ih na način kako je predviđeno u nacrtu rebalansa i kako će vjerovatno u skladu sa ovim današnjim dogovorom biti predviđeno u određenim izmjenama u prijedlogu. Odbornici opozicije imali su određene primjedbe na nacrt rebalansa gradskog budžeta za ovu godinu, naveo je odbornik SDS-a Predrag Šarović. Ovako na našoj sjednici smo ispred kluba Srpske demokratske stranke podržali ovaj nacrt budžeta, s tim da ćemo u narednom periodu spremiti određene amandmane. Naša diskusija je danas išla u pravcu da je grad Istočno Sarajevo već od ove godine postao zavistan od vlade Republike Srpske zbog gubitka komunalne takse u iznosu od 1.800.000 konvertibilnih maraka. Gradonačelnik je uspio da sredstva da obezbijedi 1.500.000 od vlade Republike Srpske, a 300.000 od ministarstva omladine i sporta. Naša bojaznost je šta će se dešavati u nekom narodnom vremenskom periodu, da li ćemo uvijek moći ta sredstva obezbijediti od vlade, jer bez tih sredstava ovaj grad ne bi mogao da funkcioniše. Naše primjedbe se odnosile na po našim, znači za prekomjerno zapošljavanje u gradu Sarajevo, na bacanje para za povremene i privremene poslove, za ugovore o djelu. Primjedbe opozicije komentarisao je i predsjednik Skupštine grada Istočno Sarajevo, Branko Koroman. Ja bih da istaknem da Skupština grada u svom radu sigurno može da bude primjer svim skupštinama, da radimo u jednoj dobroj atmosferi, da su konstruktivne sugestije i sa jedne i sa druge strane, sve u cilju iznalaženja najboljih rješenja za grad Istočno Sarajevo. Primjedbe što se tiče opozicije za prekomjerno zapošljavanje, gradonačelnik je dao odgovor na samoj sjednici. Znači, zapošljavanje se vršilo tamo gdje sistematizacija predviđa i gdje je došlo do odlaska sa radnih mjesta silom penzionisanja. Također, grad Istočno Sarajevo kao i drugi privredni subjekt učestvovao u programu Zavoda za zapošljavanje i konkursao za angažovanje određenih broja pripravnika, tako da i po tom osnovu moramo da imamo određena davanja, što naravno, kao ako mislimo da pomažemo svim tim studentima i da im omogućimo priliku da upoznaju tu godinu dana funkcionisanje, da obave pripravnički staž, je najmanje korektno da grad kao nosioc određene aktivnosti bude prijavnica u tom poslu. I naravno, što tiče ugovora o djelu, sigurno da jedan stavka se povećava zato što je grad ulazio u izradu elaborata za zaštu Trebevića. Tako da smo tu u određenim stavkama angažovali ugovorom o djelu određene stručnjake kako bi se kasnije uradila studija od Zavoda za zaštitu prirodnog nasljeđa. Odbornici Skupštine grada Istočno Sarajevo jednoglasno su podržali informaciju o stanju na Univerzitetu u Istočnom Sarajevu. Univerzitet je najznačajniji segment funkcionisanja grada Istočno Sarajevo, istakao je gradonačelnik Ljubiša Ćosić, naglasivši da gradska i opštinske vlasti čine sve da se stanje na Univerzitetu unaprijedi. Odnosno da imamo tu sponu između univerziteta i gradskih i opštinskih vlasti koja funkcioniše nesmetano. To jeste zaista tako i činjenica da ove godine univerzitet slavi 30 godina i situacija
da imamo sve ono što je izgrađeno kada je u pitanju infrastruktura na univerzitetu, govori u prilog tome da univerzitet sigurno opstaje i opstaće. I jako mi je drago da je rektor u svom obraćanju rekao vrlo jasno i decidno da univerzitet u Istočnom Sarajevu funkcioniše i da će funkcionisati. Ali također smo ukazali na neke probleme od kojih je svakako najznačajniji smanjenje broja studenata, bez obzira na sve akcije i aktivnosti koje provodimo. I mislim da je još jedan bitan zaključak, a to je da moramo svi zajedno u narednom periodu u planiranju budžeta Vlade Republike Srpske, da budem precizan, za 2023. godinu da tražimo da budžetska pozicija Univerziteta u Banja Luci, budžetska pozicija Univerziteta u Istočnom Sarajevu bude potpuno jednaka, odnosno barem u jednakom iznosu, ako ne može biti u većem iznosu za Univerzitet u Istočnom Sarajevu. Da ne pričam dalje u medijima, ali sama struktura univerziteta, sve ono što je Univerzitet u Istočnom Sarajevu, uvažavajući apsolutno sve ono što je Univerzitet u Banja Luci, zaslužuje da imamo barem jednak tretman, ako ne veći. Ja sam siguran, kao i do sada, kao što je Vlada Republike Srpske pomagala, da će i sada razumjeti ovo i mi ćemo kao grad uraditi jednu detaljnu analizu zajedno sa univerzitetom i barem sa te financijske strane pokazati da možemo da budemo jednaki, a kad je u pitanju upis broja studenata, gledat ćemo da opet zajedno sa univerzitetom pravimo neke značajnije akcije i da pokušamo da utičemo i na svijest naših ljudi, jer evo rektor izašao s jednim podatkom da je 50% studenata brucoša koji upišu fakultete, 50% njih upiše univerzitete, dva javna u Banja Luci, u Istočnom Sarajevu, 50% ostale. Što znači da mi moramo utjecati na svijest naših stanovnika, kako građana Istočnog Sarajeva i okoline, tako na cijele Republike Srpske, da budemo svjesni da su nama naši javni univerziteti najbitniji. Ali da naša djeca ne treba da studiraju na njima zato što smo i mi rekli, nego zato što dobijaju najbolje moguće znanje. U Skupštini grada Istočno Sarajevo razmatrano je još nekoliko značajnih informacija, naveo je predsjednik Gradske skupštine Branko Koroman. Informaciju oko civilne zaštite grada Istočnog Sarajeva, ona jeste organizovana po javnim preduzećima, znači u javnom komunalnom preduzeću Rad, gdje imamo tu jedno odjeljenje za spašavanje ispred ruševina. Drugo, znači u bolnici, zdravstvenoj ustanovi bolnica Srbija, je također pružena prve pomoći i pri poljoprivrednom fakultetu, znači za zaštitu bilja i proizvoda od bilja. Ono što je 2021. godine, znači proteklo, to je neko sistematizovani pristup, izrada određenih planova i svega u toj strukturi, tako da jedinstveni zaključak da bi već u narednom periodu trebalo da obezbijedimo određena sredstva da bi se ta civilna zaštita opremila bolje, jer ne znači da ako nas već nije, da nas neće već sutra zadesiti neka elementarna nepogoda. Tako da moramo razmišljati u tom pravcu i moramo biti spremni. Također možda je potrebno istaći da je grad u svom vlasništvu, znači imao 22 stana, 15 stanova je bilo na teritoriju opštine Pale, 7 stanova je bilo na teritoriju opštine Istočno Novo Sarajevo. Prethodnim skupštinskim odlukama je omogućeno porodicama poginulih boraca da krenu u privatizaciju tih stanova. To pravo na teritoriju opštine Pale iskoristilo 5 porodica, na teritoriju opštine Istočno Novo Sarajevo čini mi se oko 4, tako da još uvijek imamo jedan dio stanova, jedan dio korisnika kojima treba omogućiti da jednostavno riješi svoje pitanje stanovanja. Danas smo predložili, znači, resornom odjeljenju da već pripremi za narodnu skupštinu, za neku skupštinu što prije, naravno, korekciju određene odluke kako bi svim tim ljudima shodno nalazu komisije koja je obišla sve te stanove pojedinačno i snimila stanje, utvrdila sa činjeničnim stanjem, kako bi realno omogućili svim tim ljudima da se što prije riješi svoje stambeno pitanje. U Skupštini grada Istočno Sarajevo jednoglasno je donesena i odluka da povodom krsne slave grada Svetog sveštenog mučenika Petra Dabrobosanskog 17. septembra posthumno budu dodijeljena dva najveća priznanja Povelja grada Vinku Radovanoviću, nekadašnjem gradonačelniku Istočnog Sarajeva, i Željku Markoviću, nekadašnjem načelniku Centra javne bezbjednosti Istočno Sarajevo. Primarius dr. Branka Pekić-Semiz, načelnik odjeljenja ginekologije i akušerstva u bolnici Srbija u Istočnom Sarajevu, sahranjena je danas na porodičnom groblju na Iliči. O doktorici Semiz prethodno su se na komemorativnom skupu u Kulturnom centru Istočno Novo Sarajevo prostavili članovi njene porodice, kolege, prijatelji i predstavnici vlasti opštine Istočno Novo Sarajevo i grada Istočno Sarajevo. Primarius dr. Branka Pekić-Semiz bila je uzoran radnik, humanista, požrtvovan roditelj i prijatelj. Naveli su u veoma emotivnim porukama sin doktorice Radomir Semiz i njena sestrčina Mirjana Popadić.
Mnogo boli praznina koju sad osjećam. Boli me nemogućnost da uradim nešto za tebe. Boli je riječ koje nismo izgovorili, a mogli smo. Boli je to što znam da više nećemo biti zajedno. Ti smo bila sve, i majka i najbolji prijatelj. Hvala te za svaku toplu riječ, svaki savjet i grnju. Hvala što smo bila vjetar u leđa i najveća podrška. Hvala što smo naučila što znači biti dobar čovjek. Svima će nam ostati uspomena i sjećanja na tvoju neizmjernu dobrotu, nesebičnost, plementost, hrabrost, odanost, smjernost i odgovornost. Budi mirna, majko, bit ću jak. Neću ti reći zbogom, jer će zauvijek biti u mom srcu. Draga moja tetka, to što odlaziš ne znači da te gubim. Ti si tu zauvijek, u hodnicima ginekologije, u hodnicima bolnice, na biciklu s korpom voća i na telefonu uvijek dostupna u svako doba dana i noći. Mnogo je razloga da u ovom tužnom trenutku budemo ponosni. Da se ne sjećamo kako si otišla, već kako i zašto si živjela. Ponosu naš, vole te do neba zauvijek, tvoj Mirjana Radomir Juroš. Od doktorice Semizu oprostile su se i njene radne kolege. Doktor Slavko Ždrale podsjetio je na ratno vrijeme kada je doktorica Semiz u podrumskim prostorijama bolnice Žica pod granatama porađala mnogobrojne žene. Doktorica Gordana Vuković istakla je da je doktorica Semiz uvijek bila tu za kolege i profesionalno i prijateljski. Na ovom mjestu hoću da se sjetim najboljih uspomena na dragu primarius Branku Semiz, osobu divnih ljudskih osobina. Kada sam početkom 1966. godine prilikom prelaska zdravstvenih radnika Seliđe u bolnicu Kasido pravio uvid u dosije primjeni radnika, o svakog sam dobivao i usmene informacije, a za Branku su mi rekli. To je doktorka koja je nakon poroda bila mobilisana i poslala se na prvu liniju u cilju sanitetskog zbrinjavanja. To je doktorka kojoj je mlijeko curilo na bradavice jer nije od obaveze mogla da dođe kući i nahrani svoga sina Radomira. To je doktorka koju čuvenog Vlada Meknedića pomogla po svjetlima parova da se porodi onaj broj koji je malo prije načelnik naš spomenuo. Bio sam impresioniran. Kada sam je upoznao u razgovoru, sam shvatio da u toj mladoj osobi niskog rasta stoji samo želja za rad i napredak. Naša gara, kako smo te od milja zvali, prijatelj svima, nezamjenjiva kolegica i šefica. Posle dugih i teških dežura koje smo iznosili rame uz rame i uz tvoje vještine i vješte instrukcije, svi smo se osjećali sigurnije. Uvijek si bila spremna za naše druženja, za šalu i smijeh. Bila si tu za nas u svim životnim okolnostima, u sreći, veselji, ali i u tuzi. Nisi dozvolila da mi budemo uz tebe kada ti je bilo najteže. O tvojim profesionalnim uspjesima nećemo govoriti. Neka o tome govore sva djeca rođena u ratu i posle rata. Mi najbolje znamo koliko si bila posvećena pacijentima, davala sebe i nikada se nisi štedila. Direktor bolnice Srbija Nebojša Šešlija istakao je u oproštajnoj poruci da je doktorica Pekić Semiz bila jedna od najpožrtvovanijih i najvrijednijih doktora u bolnici Srbija i da je njena smrt veliki gubitak za cijelu Sarajevsko-Romaninsku regiju. Doktorica Branka, jedan je od prvih ljekara u tadašnjoj ratnoj i postratnoj bolnici Kasindo. Za njen trud, rad i doprinos zauvijek su zahvalni njeni sugrađani, njeni Liđanci, a i cijela ova regija. Za svaki doneseni život, za svaku dobijenu bitku. Ja sam joj lično zahvalan, jer mi je bila veliki oslonac pod odlaskom na čelo bolnice. Bila mi je vjetar u leđa, bezuslovna podrška, uvijek spremna da me prijateljski posavjetuje i majčinska ruka onda kada mi je to bilo neophodno. Od doktorice Semiz oprostio se i gradonačelnik Istočnog Sarajeva Ljubiša Ćosić. Doktorica Branka Pekić Semiz bila je vrhunski stručnjak i svaki susret s njom bio je poseban, istakao je Ćosić, naglasivši da doktorica Branka nastavlja da živi u srcima više od 2.500 djece kojima je pomogla da dođu na ovaj svijet. Žena koja je više od polovine svog života posvetila pomoći u produženju života, stvaranju života i novom životu. Žena koja je sa 24 godine završila medicinski fakultet, a sa svojih 30 se posvetila stvaranju
zdravstva Republike Srpske, stvaranju Republike Srpske. Žena koja je u periodu 1992-95. pomogla stvaranju Srpske Ilidže, Srpskog Sarajeva, a od 96. godine odmah ovde, vi to najbolje znate, se uključila u stvaranje jednog najznačajnijeg organizacijalnog dijela bolnice, kasnije do danas bolnice Srbije. Žena koja je 26 godina života posvetila bolnici Kasidovoj bolnici Srbije u profesionalnom smislu, pored svog porodičnog života. Danas odlazi istinski stvaraoc ove republike, ovog grada, bolnice Kasido i bolnice Srbije. Primarius dr. Branka Pekić-Semiz rođena je 8. aprila 1962. godine u Sarajevu. Osnovnu školu i gimnaziju završila je na Ilidži. Diplomirala je 1986. godine na Medicinskom fakultetu u Sarajevu, a specijalistički ispit položila je 1997. godine u Kliničkom centru Srbije u Beogradu, dok je subspecijalistički ispit iz perinatologije položila 2004. godine u KCU Sarajevu. Titula primarius je dodijeljena joj je 7. aprila ove godine. Doktorica Branka Pekić-Semiz sahranjena je na porodičnom groblju na Ilidži. Večeras od 21 čas vašoj pažnji preporučujemo emisiju Zdrav život iz arhiva naše televizije u kojoj je gostovala doktorica Branka Pekić-Semiz. A na Palama je počela rekonstrukcija i modernizacija ulice Srpskih ratnika centralne gradske saobraćajnice. Radove vrijedne 300.000 konvertibilnih maraka u potpunosti finansira vlada Republike Srpske. Riječ je o jednom od dva projekta u oblasti lokalne, putne i komunalne infrastrukture koji se ove godine finansiraju iz republičkog budžeta po osnovu podrške vlade Republike Srpske investicionim poduhvatima u svim gradovima i opštinama. Objavljeno je na zvaničnoj Instagram stranici opštine Pale. Osim radova na obnovi saobraćajnice u ulici Srpskih ratnika, vlada Republike Srpske u iznosu koji premašuje 450.000 maraka finansira izgradnju novog vodovodnog sistema u naselju Brezovice. Služenjem pomena i polaganjem vijenaca kod spomenika u parku boraca Romanije u Sokocu danas je obilježen 27. juli, dan ustanka naroda u BiH protiv fašizma i dan ustanka na Romaniji. Vijenci su položeni na spomen obilježje u Podromaniji. Istoriju danas piše svako i upravo zbog toga budućnost nam neće biti nimalo prijatna. Međutim, na području Sarajevsko-Romanijske regije istoriju su ispisali heroji koji su se beskompromisno borili protiv najvećeg civilizacijskog zla, fašizma. Romanijski partizanski odred imao je oko 3600 boraca, život za slobodu položilo je 1150 boraca. Civilne žrtve bile su mnogo veće. Sa područja šire Romanijske regije poginulo je oko 6000 žrtava u Starom Brodu na Drini i Miloševićima, kao i oko 3000 boraca sa tog područja u drugim jedinicama Narodno-oslobodilačkog pokreta. Na spomen kostunici u Parku boraca Romanije u Sokocu uklesana su imena 969 boraca poginulih u Drugom svjetskom ratu na području opštine Sokolac. Romanija je u Drugom svjetskom ratu iznjedrila 17 narodnih heroja. Njegovati sjećanje na sve borce i čuvati tekovine revolucije naša je dužnost, rekao je Milivoje Janković, predsjednik Sokolačkog subnora i član predsjedništva Subnora Republike Srpske, na obilježavanju Dana ustanka naroda u BiH protiv fašizma i Dana ustanka na Romaniji. Njegujući tradicije Narodno-oslobodilačkog rata i čuvajući tekovine revolucije, ove godine na Romaniji, kao na jednom žarištu borbe, organizujemo malo skromnije dan ustanka u Bosni i Hercegovini, ali dan ustanka na Romaniji. Pomenuti Romaniju u narodno-oslobodilačkoj borbi treba na svakom mjestu, u svakoj prilici i svaka godina je jubilarna, bez obzira na broj godina proteklih od ustanka do danas. Kakav je doprinos Romanije u narodno-oslobodilačkoj borbi? Samo ukratko, od prvih dana krajem jula mjeseca 1941. godine, od okupljanja prvih boraca na Čapčevom polju na Romaniji, 41 borac, narasta broj jedinica, već 18. augusta Romanijski partizanski bataljon broji 250 boraca, i sutri dan na Preobraženje 19. augusta vodi borbu protiv njemačkih
jedinica na crvenim stjenama. Nažalost, tada su i poginula 4 borca Romanije, 10 ih je ranjeno. Vrši se priprema za oslobođenje Sokolca i već 26. augusta oslobođenje Sokolac. Prvi put, kažem prvi put, jer je još 2 puta u toku rata oslobođen 1. novembra 1943. godine i početkom aprila, krajem marta, aprila 1945. godine. Načelnik opštine Sokolac Milovan Bjelica istakao je da su naši preci pokazali i dokazali šta znači čast i sloboda i da zahvaljujući njima danas imamo slobodu, a još važnije imamo primjer čojstva i čestite borbe koja nas je do danas održala. Nikada se ne smije zaboraviti, moram uvijek podsjećati na to da mlađe generacije znaju šta se desilo i šta se pripremalo i ovoga rata nesretnog građanskog 92. našem narodu. Da nismo imali iskustvo iz 1914. i 1941. godine, sigurno bi ista sudbina pogodila naš narod i ovoga puta. Srpski narod je uvijek bio na strani pravde i na strani onih koji se borili protiv zla, a ovo danas što obilježavamo je sigurno protiv velikog zla fašizma koji se tada podigao u cijeloj Evropi. Sigurno smo bili na pobjedničkoj strani 1945. godine kada je potpisan mir, kada su fašisti potpisali kapitulaciju. Pred ponosnim narodom Romanije kapitulirala su brojna zla, a zla će dolaziti iznova i iznova jer zlo nikad ne spava, ali po uzoru na pretke borit ćemo se časno i braniti ono što je naše. Nakon služenja pomena poginulim borcima Romanijskog partizanskog odreda, vijence na spomen kostunicu na Sokolcu položile su delegacije Subnora sa Sokolca, Hampijeska i Pala, grada Istočno Sarajevo i opštine Sokolac, kao i sokolačkih i paljanskih boračkih organizacija. Nakon polaganja vijenaca, upriličen je prigodan kulturno-umjetnički program. Povodom 30 godina postojanja Fonda zdravstvenog osiguranja Republike Srpske, danas je u svim filijalama širom Srpske organizovano druženje s građanima na kojem su im predočena prava iz zdravstvenog osiguranja. U organizaciji filijale Fonda zdravstvenog osiguranja iz Istočnog Sarajeva na Trgu Srbija u Istočnom Novom Sarajevu građanima su dijeljeni letci sa pravima zdravstvenih osiguranika. Rukovodilac filijale Fonda zdravstvenog osiguranja Istočno Sarajevo Biljana Majdov istakla je da su prava iz zdravstvenog osiguranja, pravo na zdravstvenu zaštitu i pravo na naknadu plate za vrijeme privremene nesposobnosti za rad. Fond nastoji iz godine u godinu da povećava taj spektar prava, da uvodi neke nove dijagnostičke terapijske procedure, nove lijekove, u suštini da uradi sve ono kako bi naš korisnik, odnosno osiguranik, bio zadovoljan uslugama u zdravstvenim ustanovama širom Republike Srpske. Majdov je naglasila da građani imaju pravo da se liječe i van zdravstvenih ustanova Republike Srpske. Dosta ljudi ne zna, recimo, da u slučaju neke bolesti, ozbiljnog oboljenja koje ne može da se liječi u našim zdravstvenim ustanovama, svaki naš osiguranik ima pravo na liječenje van teritorije Republike Srpske, znači ustanovama u okruženju. Ima pravo na medicinsku rehabilitaciju, zavisno od vrste oboljenja, naravno sa preporukom specijaliste i ostalo. Povodom 30 godina postojanja Fonda zdravstvenog osiguranja Republike Srpske, danas je u svim filijalama širom Srpske organizovano druženje s građanima na kojem su im predočena prava iz zdravstvenog osiguranja. U nastavku emisije nekoliko informacija iz ostalih gradova i opština Republike Srpske. U Vlasenici je počelo uređenje gradskog trga gdje će biti postavljeno spomen obilježje srpskim borcima poginulim u 20. vijeku ukupne vrijednosti od 1.027.000 maraka, što lokalna zajednica realizuje u saradnji sa vladom Republike Srpske. Načelnik opštine Vlasenica Miroslav Kraljević istakao je da je vlada Republike Srpske obezbijedila kompletan iznos sredstava za ovaj projekat od istorijskog značaja za Vlasenicu i Republiku Srpsku. Moje zadovoljstvo je zaista veliko da danas uvodimo zvanično u posao izvođače radova za onih puteve koji su na tenderu dobili ovaj veliki projekat kad je pitanju uređenje ovog kompletnog prostora oko mene i izgradnju centralnog spomen obeležja srpskim borcima iz posljednjeg rata, iz drugog rata i svih prethodnih ratova koji su bili na ovom prostoru.
Zaista se radi o jednom možda najboljem i najljepšem rešenju koje smo mi imali prošle godine i pretprošle smo bili raspisali tender oglas za da se dobije najbolje rešenje za sam spomenik. Projektantska kuća Motika, oni su dobili taj posao, uradili su ubedljivo najbolje rešenje i posle toga sljedeća faza je bila da se obezbede pare. Ja sam se obratio Vladi Republike Srpske, premijeru, predsjedniku Dodiku, naravno, ministru financija. Shvatili su ozbiljnost ovoga projekta samo koji je, znači, od istorijskog značaja za naš grad, uopšte za Republiku Srpsku, jer on će biti simbol našeg grada, stradanja Srba, očuvanja Srba. U tom spomeniku je puno toga rečeno i bit će rečeno, znači, jedna istorijska priča. Razumeli su našu podršku i Vlada Republike Srpske je obezbedila kompletan iznos novca. Raspisali smo posle toga uredno tendere za izvođenje radova i već sam na početku rekao, zvorni putevi su dobili taj posao. Ukupna vrednost radova je negdje nešto više od milion maraka, negdje oko 1.027.000 maraka. Radi se o projektu gdje će kompletno sav ovaj prostor biti promijenjen, znači sva infrastruktura, stvorit će se jedan impozantan prostor, trg, da bude klasičan trg, pravi trg, i mislim da mnogo veći gradovi i centri, ne samo u Srpskoj, nego u Srbiji i nekim drugim prostorima, Srpski će nam pozavidjeti na tome. Spomenik je visine negdje oko 12 metara, gdje kao takav će dominirati ovim prostorom i zaista sve ono što je se zove istorija stradanja Srba bit će u tom spomeniku, koji će davati jasne poruke svim onima koji dolaze i koji prolaze i koji će živjeti u ovom gradu, jedno fantastično obeležje. Ognjen Zekić, tehnički direktor preduzeća Zvornik putevi, koji je izvođač radova na ovom projektu, istakao je da je posao na uređenju trga u Vlasenici investicija Vlade Republike Srpske i opštine, sa kojom imaju dugogodišnju uspješnu saradnju. Konkretno zadatak ovdje je uređenje gradskog trga, parterno uređenje i izrada, to jest montiranje spomenika žrtvama ratova u 20. vijeku, srpskih žrtava ratova u 20. vijeku. Završetak radova na uređenju trga i spomenika planiran je za 21. septembar na dan i krsnu slavu opštine Vlasenica, kada će prostor biti svečano otvoren i osvještan. U Vlasenici je 20 izbjeglih i raseljenih porodica dobilo stanove u okviru regionalnog programa stambenog zbrinjavanja koji je realizovan uz pomoć Evropske unije, a vrijednost projekta je oko 1.500.000 maraka. Izbjegle i raseljene porodice, njih 20, dobili su stanove u opštini Vlasenica u okviru regionalnog programa stambenog zbrinjavanja. Članovi porodica koji su dobili stanove ističu da konačno imaju siguran krov nad glavom nakon višedecenijskog korištenja alternativnih smještaja. Jedna od korisnika koji su dobili stan, Grozdana Zoranović, koja je 1992. godine izbjegla sa četvorogodišnjim djetetom iz sela Vučinić u opštini Kladanj, zahvalila je načelniku Kraljeviću što je dobila konačno krov nad glavom. Među korisnicima je i Radinko Pelemiš iz sela Pelemiši u opštini Kladanj, koji je izbjegao u Vlasenicu 92. godine, a do danas je koristio alternativni smještaj. Kuća je izgorela, tamo kad odim sve je zaraslo, nema povrata, zemlju ne meremo vrati nasena, sve krumije, sve kar kupovo od muslimana, ne meremo nikad uradi da je jedan kroz jedan da bi nešto prodali, da bi vratili. Došla sam u Vlasenicu 92. i bila sam u kući i onda sam, nisam niđe radila, išla na dnevnice i kupila sijeno i sijala i kopala i ravnala da bi to dijete iškolovala. I konačno sad sam dobila ovu, ovaj stančić sebi i tako da dijete ima sebi. I šta bi drugo rekla, hvala načelniku Mić Kraljevića koji nam je to dao. Mada smo dugo čekali, načekali smo i došli smo do ovoga i šta više da kažem, hvala mu puno. Mada smo se napatili, tri put sam selila se i raseljavala iz one kuće u onu, tako da je bilo problema, teški je. Nosila sam petero člana porodice, puno puta sam se selio po Vlasenici gore dole. Želio bih da se zahvalim od predsjednika vlade preko svih donatora, ljudi koji su radili na projektu. I dobio sam stan, želio bih ovim koji su dobili ovdje, mojim prijateljima, kolegama, da uživaju u stanu i da dugo života provedu. A Mić Kraljević, posebno načelnik opštine, i njegovim ljudima puno hvala. Ja sam, prepuno mi je srce
ne znam šta bi rekao, malo me emocije tresu. Dugo sam i čekao, a kaže stara poslovica, kogo čeka, taj dočeka, pa eto, još jednom hvala. Ugovore sa korisnicima stanova u naselju Toplik potpisao je načelnik opštine Miroslav Kraljević, koji je istakao da je ponosan na činjenicu da je 20 porodica dobilo krov nad glavom. Kraljević je zahvalio vladi, institucijama srpske i ministarstvima na nivou BiH koji su učestvovali u projektu regionalnog stambenog zbrinjavanja i dodao da je u narednom periodu potrebno riješiti prilazne puteve i urediti prostor oko zgrade. Upoznali smo ih da će imati kompletno uređeno tamo dvorište, da ćemo napraviti zelene površine, da ćemo napraviti klupe, da imaju gdje da sede. Biće osvetljeno, znači širi prostor tamo oko putnih komunikacija, puteva tamo prilaznih, i to ćemo riješiti. I ono što je bitno, da u dogovoru sa vladom, predsjednikom vlade i nadležnim institucijama smo dogovorili da se nastavi dalje rješavanje porodica raseljenih lica, da napravimo tamo na tom prostoru još 50 stanova, znači to smo već u fazi dogovora. Vlada Republike Srpske je završila svoj dio posla oko upućivanja zahtjeva nadležnim institucijama koje raspolažu kroz fondove sa sredstvima, tako da očekujemo vrlo brzo od njih odgovor i bit će mi zaista drago da rešimo i taj dio posla. Također, 21. septembra ćemo zvanično otvoriti zgradu policije, useliti. Imaćemo slobodan ovaj objekat koji se nalazi u našoj neposrednoj blizini. Tamo ćemo također imati priliku da rešimo 15 porodica i manje više u Vlasenici će taj proces problema biti konačno rešen. Drago mi je da u tom pravcu radimo. Bilo je potrebno dosta energije da se uloži u sve to. Moja zahvalnost njima na strpljenju i ovima koji su pomogli, znači opština Vlasenica, i sve ono što je bilo, što se nas ticalo po ugovoru, smo ispoštovali, tako da jedan dobar dan, divan dan. Kraljević je istakao da je trenutni vlasnik stanova opština Vlasenica, da korisnici plaćaju simboličnih 10 maraka za mjesečnu zakupninu, te da će se vremenom promijeniti ta odluka kako bi korisnici u budućnosti imali pravo otkupa. Na području opštine Vlasenica 2013. godine bilo je 120 raseljenih i izbjeglih porodica koje nisu bile stambeno zbrinute, a trenutno 85 porodica nemaju riješeno stambeno pitanje. Iz opštinskog rukovodstva su naveli da će u naredne dvije godine riješiti stambeno pitanje za tih 85 porodica. Regionalni program stambenog zbrinjavanja u Vlasenici realizovan je uz pomoć Evropske unije. Načelnik opštine Vlasenica Miroslav Kraljević potpisao je ugovore sa 18 pripravnika kojima je opština u saradnji sa vladom Republike Srpske omogućila odrađivanje pripravničkog staža u trajanju od godinu dana. Diplomirani radni terapeut Bojan Kovačević, koji će odraditi pripravnički staž u Centru za rehabilitaciju Doma zdravlja Vlasenica, kaže da je zahvalan načelniku Kraljeviću i opštinskoj upravi i da će se truditi da opravda povjerenje. Jedna velika prilika za nas mlade da ostanemo u našem gradu, da ostvarimo ono što, o čemu sanjamo. Svaki čovjek sanja da ostane gdje se rodi. Hvala načelniku, hvala upravi opštine, mi se ćemo truditi da opravdamo. Vlasenica ide naprijed kroz sve projekte. Ovo će biti dosta bolje mjesto za život i pozivam sve mlade ljude koji su na fakultetima, koji su na strani, da se vrate, da ovdje počnu, ostvare porodicu. Ima perspektive, ima života za nas sve. Diplomirani inženjer šumarstva Jovana Krstić istakla je da je diplomirala prije 3 godine i da je prva generacija šumarskih inženjera od kada je osnovan fakultet u Vlasenici. I ona je zahvalna za priliku da odradi pripravnički staž u svom gradu u šumskom gazdinstvu Birač, gdje očekuje da stečena znanja na fakultetu primijeni u praksi kao i da ih proširi. Želim da kažem hvala načelniku, jer zbog njega je naš grad dobio fakultet. On nije tada bio načelnik, ali zahvaljujući njegovom zalaganju. Također želim da izrazim veliku zahvalnost što sam sada dobila priliku da odradim pripravnički staž u svom gradu. Diplomirala sam prije 3 godine. Načelnik opštine Vlasenica Miroslav Kraljević istakao je da se opština Vlasenica prijavila na konkurs koji je raspisao Zavod za zapošljavanje Republike Srpske, te da će pripravnici raditi u šumskom gazdinstvu Birač, javnom komunalnom preduzeću kao i ostalim preduzećima na području opštine. Danas smo imali priliku u opštini Vlasenica da potpišemo ugovor sa 18 pripravnika budućih.
Naime, opština Vlasenica se javila na konkurs koji je raspitala vlada, to jest fond za zapošljavanje, za odrađivanje pripremničkog staža u zajedničkom ugovoru između nas i fonda. Dobili smo za opštinu Vlasenica, smo dobili 18, znači direktno za 18 radnika, 18 mladih ljudi, 18 ljudi koji će rešiti svoj prvo zaposlenje, svoj životni status, da rešavaju. Pored toga, šumsko gazdinstvo je dobilo 3 i javno komunalno preduzeće je dobilo 5 i neka druga preduzeća su dobila udovoljene njihovim zahtjevima. Zaista mi je drago da u Vlasenici će biti veliki broj ljudi. Moja zahvalnost je prvenstveno prema gospodinu Miki Vujčiću, direktoru fonda za zapošljavanje, jedna osoba koja ima razumijevanje prema nama, prema malim opštinama, opštinama koje su u razvoju. U svakom momentu zaista njima hvala, naravno, institucijama vladinim što su prepoznali te naše zahtjeve i drago mi je da smo kroz ovaj današnji ugovor koji smo potpisali između opštine Vlasenica i njih, da smo dali šansu mladim ljudima da oni krenu svojim pravim putem. Održali smo također sastanak sa njima, savjetovao sam ih da samo radom mogu da naprave životne stvari u životu, da idu naprijed i da se uključe u svoj život, da svoj život uzmu u svoje ruke. Mislim da smo se razumeli u tome, to smo govorili generacijama pre njih. Imali su primere naših ljudi koji su danas moji saradnici, mladi ljudi koji su na pozicijama, koji su prošli tu proceduru. Jednostavno, rad je ključna stvar u životu našeg čoveka. Ja često govorim, naš ljudi, kad bi radili koliko se radi negdje na zapadu, mi bi bili najbogatija država. Kraljević je istakao da će opština Vlasenica ispoštovati sve što je predviđeno ugovorom o pripravničkom stažu i naglasio da je najbitnije da su mladi ljudi dobili šansu da krenu da grade svoje živote. Put grada je završen. Večeras od 20 časova vašoj pažnji preporučujemo novo izdanje emisije Okom kamere. Hvala za pažnju i ugodno večer.